Već 10 godina održava se Gradska liga Jagodine u stonom tenisu. Svake sezone okuplja zapažen broj ekipa seoskih i gradskih mesnih zajednica, a nadmetanja se pre svega održavaju u seoskim domovima kulture koji ispunjavaju apsolutno sve uslove za održavanje raznih manifestacija, a pomenuto takmičenje je po mnogo čemu jedinstveno. Proteklog vikenda Gradska liga Jagodine startovala je u selima Voljovču i Trnovi. Koliko je nama poznato, to je jedinstven slučaj u Srbiji da se takmiče ekipe u stonom tenisu na ovakav način, kako gradske, tako i seoske ekipe. To je prava promocija rekreativnog sporta, amaterskog sporta, ako hoćete i sporta na selu, zato što je stoni tenis sport za sve uzrasne kategorije, što se na ovom primjeru i vidi. Lokalna samouprava je generalni pokrovitelj celog takmičenja na više načina, i to pre svega izgradnjom ovih domova kulture gde se takmičenje održavaju, zatim opremanjem stolovima za stoni tenis i ostalim rekvizitima, nabavkom dresova da ove ekipe s ponosom nose dresove svojih mesnih zajednica, zatim putne troškove pokriva također lokalna samouprava i naravno nagrade za najuspešnije ekipe. Želja organizatora je da svake godine Gradska liga Jagodina okuplja veliki broj ekipa i stonotenisera i taj cilj je ostvaren. Ove godine imamo 24 ekipe podeljene u dve grupe. Želimo da se što više mladih uključe. Sada trenutno imamo tu i mlađe generacije, znači pionira, imamo i seniora normalno. I mislim da popularizacija stonog tenisa ide u pravom smeru. Igrači su također veoma zadovoljni što ovakvo takmičenje postoji. To je izvanredna stvar, nešto što naši omladinci ovde u selu obožavaju. Redovno su tu na tim takmičenjima koje organizuje naša lokalna samouprava. Tako da je ovo jedna velika i lepa manifestacija koja se održava svake godine. Mi smo prisutni, nismo najbolji, ali nismo ni najgori. Ovo je neka priprema za dalje igranje u tenisu, za državno prvenstvo u Beogradu i tako. I ovo nam liči na naše druženje, za ove populacije, za naše godine. Mnogo nam znači. Prelepo takmičenje, prelepa organizacija, sve predivno i znači za grad, svake nedelje imamo takmičenje, tako da odlično. Osim u seoskim domovima kulture, jedan deo takmičenja održava se i u sportskoj hali Jasa. Igraće se svake nedelje narednih 6 sedmica.